Avion Suhoi 35S, oružanih snaga Rusije, je uništio protivavionski raketni sistem Tor-M1 u Harkovskoj oblasti, dok je Suhoi 34 onesposobio raketni kompleks Buk-M1 u naselju Razdolovka u Donjeckoj Narodnoj Republici, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. U Kijevskoj i Čaringovskoj oblasti je onesposobljena 30. jedinica mehanizovane brigade, koja je nameravala da se uputi u Donbas, na poligone u Kijevskoj oblasti, a gubitke je pretrpela i 57. motorizowana pešadijska brigada. U izveštaju ruske vojske se navodi da je pogođena jedna balistička raketa .U, skladište oružja 81. brigade oružanih snaga Ukrajine u DNR-u i tehnika protivnika u 275 rejona. Protivvazduhoplovna odbrana Rusije je za 24 časa onesposobila 6 ukrajinskih dronova u naseljima u Harkovskoj oblasti, kao i u Verhnje Toreckom u DNR-u. Od početka specijalne vojne operacije u Ukrajini je uništeno 4522 jedinice vojne automobilske tehnike, 260 aviona, 145 helikoptera, 1631 dron, 361 raketni kompleks, 4181 tank i druga borbena oklopna vozila, 768 višecevnih bacača raketa, 3213 minobacača, zaključuje se u izveštaju Ministarstva odbrane Ruske Federacije.